U narednom periodu naš grad će biti domaćin nekoliko sportskih priredbi. Izdvajamo Dečiji fudbalski festival koji će biti održan u periodu od 25. do 27. avgusta. Prijave su završene, tako da će se pre početka turnira znati raspored svih utakmica. Već smo ranije govorili da će na turniru učestvovati dečaci od 7 do 13 godina. Turnir ima za cilj da pre svega pokaže jedno gostoprimstvo fudbalskog kluba i grada Subotice. Ima za cilj da se deca druže, a ujedno i da kroz takmičenje najbolje selekcije Spartaka i timo iz okoline vide gde su u odnosu na timove iz Mađarske, Hrvatske, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Vidi cilj ovakvog turnira pre svega je druženje, ali i da naša deca vide gde su trenutno u odnosu na vršnjake iz Mađarske, Bosne i Hrvatske. Ovo je prilika da Subotičani podrže ove dečake kako bi oni stekli još više pouzdanja i predstavili se na najbolji mogući način. Ta deca 2004. godište će igrati fudbal 11 preko celog terena, 2 puta 20 minuta. Deca 2005. 6. 7. i 8. godište igraće na terenu 60 puta 40 metara, takođe 2 puta 15 minuta, golovi su 5 puta 2 metra. A deca 2009. i 10. godište će igrati na terenu 40 puta 25 metara, isto 2 puta 15 minuta, golovi su 3 puta 2 metra.